stigle su u krajinu. Trenutnim ulaskom u borbu one su obezbijedile dotadašnja osvajanja petog korpusa i znatno ubrzale ofanzivu na oporišta neprijatelja. Sticajem prilika, politički imperativ je zamrznuo ovaj vojno nezaustavljivo slobodilački pohod armije Republike Bosne i Hercegovine. Put slave što ga je prokrčila armija Bosne i Hercegovine priličan je bitkama. Da se nisu desile, bile bi nevjerovatne, čak i nastavnicima svojnih učilišta. Katedre taktike i operatike u Bosni 1992. do 1995. godine preuzelo je bojno polje. Održanje gradova u okruženju, Sarajeva, Goražda, Mostara, Gornjeg Vakufa, Maglaja, Tešnja, spomenimo one planetarno poznate primjere, pokazalo je neizrecivu energiju branilaca. Tunel ispod piste Sarajevskog aerodroma, trijumf je nepokolebljivosti invencije jednog nepobjedivog naroda. Otpor je crpio snagu iz onoga što svaki narod u svome duhu smatra za istinito. Na historijskoj magistrali od aprila 1992. do decembra 1995. armija Republike Bosne i Hercegovine je prolazila kroz mnoge teškoće, iskušenja i mijenja. Za samo 44 mjeseca raštrkane i samonikle grupe patriota izgrađene su u zrelu armiju, koja u odbrani zemlje i slobode, operativnim dejstvima i taktičkim postignućima zna i može kovati strategijske rezultate. Dejtonski sporazum kojim je okončan rat u Bosni i Hercegovini predvidio je jedinstvenu vojsku na nivou federacije. Ta vojska je moderno koncipirana u skladu s doktrinom NATO pakta i opremljena sofisticiranim naoružanjem. Vojska federacije također baštini iskustva i kvalitete armije Republike Bosne i Hercegovine. S takvom armijom Bošnjaci prvi put mogu planirati budućnost bez straha od agresije i genocida, kojima su sve prethodne generacije bile izložene makar jednom u životnome vijeku. Ginući kroz cijelu historiju za interese drugih, Bosanci su se sada prvi put borili za vlastiti razlog, za opstanak naroda i slobodu zemlje. Nikada više bošnjački narod neće biti objekat u velikodržavnim posezanjima okolnih oligarhija, a Bosna više nikada neće biti plijen bilo čijih apetita. Zahvaljujući svojoj vojsci, Bošnjaci prvi put imaju sigurnost u ovom podneblju. Dragi vojnici, pozdrav domovini! Vi ste naš odgovor i naša poruka prijateljima i neprijateljima da nema pogodbe kada se radi o opstanku naroda i zemlje. Bosanski vojnik sijao je svojim putem slobodu, zalijevajući je i vlastitom krvlju. Armija Republike Bosne i Hercegovine dala je na hiljade heroja, a 9 njih zvanično je dodijeljeno to besmrtno priznanje. Safet Hadžić, Mehdin Hodžić Senad, Mithat Hujdur Hujka, Hajrudin Mešić, Safet Zajko, Enver Šehović, Adil Bešić, Nesib Malkić, Izet Nanić. Imena tih časnih Bošnjaka zapisana su na nišanima, ali ona u narodu žive i živjeće zauvijek kao osobeni nazivi za ono najbolje u bošnjačkom karakteru. Ova zemlja izgrađena je i podvizima hiljada svojih usnulih sinova.
Oni su se plemenitošću uzdigli do primjera budućim naraštajima. Oni nisu mrtvi, mada se to nama može činiti. Oni su svjedoci istine i pravde, sila bez kojih bi nam zemlja pod nogama propala, a nebo nam se sručilo na glavu. Neka ih zato obasjava milost neizmjerna. Izrasla iz žrtve i heroizma jednog miroljubivog naroda, vojska Federacije Bosne i Hercegovine će uvijek biti oruđe u službi odbrane ove zemlje i društva koje se gradi na najvišim standardima ljudskih prava. Ona je već postala faktor dostojan uvažavanja, činilac bez čijeg se pristanka ne može promijeniti ni zarez u konstituciji ove zemlje, ni detalj u dogovorenom projektu zajedničke države ravnopravnih naroda.